Vremenski uslovi i pojedine dotrajale instalacije dovele su do prestanka rada određenih semafora u Zrenjaninu u prethodnim nedeljama. Do današnjeg dana većina je u gradu popravljena. Najveći problem je na raskrsnici ulice Cara Dušana sa bulevarom Milutina Milankovića. Problem na raskrsnici Cara Dušana i bulevara Milutina Milankovića je nastao onog momenta kada je vozilo zakačilo semaforski stub i srušilo ga, pokidalo instalacije i iskrivilo armaturu. Samim tim bilo je neophodno da se uradi ponovo temelj za semaforski stub. Temelj mora da stoji, pošto su uslovi ovakvi kakvi jesu, mora da stoji malo duže da beton sazri i tek nakon toga može da se postavi stub i da se poveže na sistem. Za održavanje je zadužena firma Elektrolumen iz Lukićeva. U prethodnom periodu, od oko mesec dana, postoje određeni problem jer je istekao ugovor sa firmom koja je bila zadužena za održavanje semafora. Sistem javnih nabavki je takav da vi morate da prvo sprovedete, da donesete program rada, budžet, da usvoji program rada, pa tek nakon usvajanja budžeta ide se na javne nabavke. Tako da bi tek nakon izvršenih, na kraju prošle godine bi trebalo, prethodne godine bi trebalo pripremiti sve za narednu godinu. E sad tu treba naći pravu meru i reagovati. Kažem, nadam se da ćemo u narednom periodu uspeti da to premostimo. Tender za ovu godinu je pripremljen, u ponedeljak se potpisuje ugovor, ali na manji iznos. Mislim da će kasnije biti potpisan tender na veći iznos i nadam se da ćemo u narednom periodu uspeti da produžimo ugovor, tako da nećemo dolaziti u situaciju da postoje periodi u kom ne možemo da funkcionišemo. Kompletno održavanje saobraćajne signalizacije finansira se iz budžeta grada Zrenjanina. Ukoliko semafori ne rade, neophodno je da vozači poštuju pravila u saobraćaju.